Kao i prethodnih godina, u decembru i januaru tradicionalno u Srbiji najviše borave turisti iz zemalja regiona i bivše Jugoslavije. Iako još uvijek nema zvaničnih statističkih podataka o broju poseta tokom prazničnih dana u Novom Sadu, podaci iz brojnih turističkih organizacija govore da tokom praznika i naši građani koji se odluče na putovanje u inostranstvo najčešće posećuju upravo zemlje iz okruženja. Kažu naši prijatelji iz novosadskih turističkih agencija da novosađani najviše Novu godinu provode u Sloveniji. I to je meni... dolaze u... A Slovenci dolaze u Novi Sad, upravo je to saopštila i turistička agencija. Dakle, meni to nekako govori da smo mi svi tu i dalje ostali u nekom svom regionu i mi bi malo dalje, ali nemamo toliko novaca, pa ipak Slovenija dođe kao neki osrednji izbor. Idemo da vidimo šta... Uprkos utisku da je naše društvo siromašno, ugostiteljski objekti bili su puni bez obzira na cenu rezervacije koja se kretala u prosjeku oko 50 evra, što govori da još uvek ima dosta sugrađana koji ne žale sredstava za dobar praznični provod ili putovanje, makar u komšiluk. Idemo da vidimo šta rade ove ljudi u Evropi, šta radi neki kulturniji svet sa kojim smo nekada delili državu, a oni ovdje dođu zbog dobrih žurki i za njihov džep. Ipak jeftine zabave. Dobar provod ipak privlači turiste, od čega direktno ili indirektno svi imamo koristi. Prema poslednjim podacima Republičkog zavoda za statistiku, na teritoriji Novog Sada do novembra prošle godine boravilo je skoro 160.500 turista, što je više u odnosu na isti period prethodne godine za 14,7%. Zabeležen je i porast poseta domaćih turista našem gradu za 10%, a stranih za čak 18%. U našem gradu je u prvih 11 mjeseci prošle godine najviše turista došlo iz Srbije, zatim iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Makedonije, Mađarske, Rumunije, Grčke, Crne Gore, Italije, dok su po dolascima turista prve tri vaneuropske zemlje, Sjedinjene Države, Australija i Kanada.